Ja sam Jelena Todorović-Lazić sa Instituta za političke studije, doktor političkih nauka. I današnja tema, malo ćemo ući dublje u problematiku funkcionisanja Evropske unije, odnosno kreiranja javnih politika i kako to kreiranje javnih politika utiče na države koje su u procesu pristupanja, odnosno države kandidate, među kojima je i naša. Ono što je apsolutno nesumnjivo jeste da proces pristupanja utiče na javne politike u državama, kako članicama, tako i državama kandidatima. Proces pristupanja je nekada, odnosno samo pristupanje je prvih 20, odnosno 30 godina bio relativno redak događaj. Dakle, sporadično se dešavalo. Prvo proširenje je bilo 73. godine, onda imamo 81. i 86. ali nije bilo niti takvog obima, niti intenziteta kao peto veliko proširenje, o kome zapravo se najviše i govori jer je donelo najveći broj članica. Nakon pada Berlinskog zida i završetka Hladnog rata, možemo reći da proces pristupanja postaje jedan kontinuirani proces, odnosno da pristupanje postaje kontinuirani proces, više nije znači sporadičan događaj. Pokušajmo da objasnim kako zapravo Evropska unija utiče na javne politike, odnosno kako kako pristupanje utiče na kreiranje javnih politika, koristim pomoćni koncept, to je koncept evropeizacije, znači na osnovu njega ću objašnjavati kako dolazi do domaćih promena u državama članicama i državama kandidatima. A mislim da je logično da krenemo ovo predavanje od toga šta su zapravo te javne politike o kojima ćemo, o čijem kreiranju ćemo govoriti. Pretpostavljam da svako od vas ima neku ideju šta bi mogla da bude javna politika i šta god da vam padne na pamet jeste javna politika. Zašto to kažem? Zato što svako ono pitanje koje je od opšteg interesa i svaki problem koji predstavlja društveni problem koji se može rešiti, predstavlja polje interesovanja javnih politika. Ne postoji jedinstvena definicija, ali je to zapravo niz aktivnosti koje se sprovode u cilju rešavanja određenih problema. Šta to znači? Koji su to društveni problemi? Mi možemo da se susretemo sa njim na jednom najbanalnijem nivou u smislu pošumljavanja parkova na nivou lokalne samouprave. Dakle, javna politika može da se odnosi na da li ćemo posaditi koliko drveća u određenom parku. Ali, isto tako je javna politika i spoljna i bezbednostna politika. Dakle, sve ono što je od interesa javnosti, što u jednoj mikrozajednici, što na nivou države. Pa tako onda možemo da kažemo da je javna politika odgovor političko-administrativnog sistema na društvenu realnost za koju se smatra da je treba promeniti. Postoji neki problem koji treba da se promeni. Naprimjer, kada se radi o problemu nezaposlenosti, ukoliko raste broj nezaposlenih, to može da bude polje interesovanja dve javne politike. Jedna će se baviti promenama na tržištu rada, pa će onda da stvara neka nova radna mesta, politika stvaranja novih radnih mesta, dok bi druga javna politika, na primjer, koja bi se bavila popravljanjem materijalnog položaja nezaposlenih, bila zapravo potpuno drugačija vrsta javne politike, a opet bi rešavale sličan društveni problem. Ko su zapravo akteri, ko stvara javnu politiku? Postoje formalni i neformalni akteri. Formalni akteri su svi oni kojima su Ustav i zakoni dali ovlašćenja da to čine. Pa ako tako posmatramo, to su institucije izvršne, zakonodavne i sudske vlasti. A ako to svedemo na niži nivo, to su onda institucije regionalne, odnosno pokrajinske vlasti i institucije lokalne vlasti. Dakle, na bilo kom nivou, a možemo da posmatramo naravno kao što ćemo posmatrati kasnije na nivou Evropske unije, dakle, formalni akteri su svi oni kojima imaju zakonsko ovlašćenje da donose neke odluke. Sa druge strane, neformalni akteri su u značajnoj meri uključeni u proces kreiranja javnih politika i među njima možemo razlikovati interesne grupe i medije. A pored toga, postoje neke specijalizovane organizacije, popularni think tankovi, koje se pozivaju za mišljenje ukoliko je neki kompleksan problem u pitanju. Think tankovi mogu da budu čak i ovi instituti na kojima sam ja zaposlena,
doduše manje se u našoj zemlji oni koriste za savjetovanje, ali na nekom evropskom nivou svaka institucija naučnog karaktera koja se bavi istraživanjem određenog problema može da se uključi u proces kreiranja, odnosno trebalo, poželjno da se uključi u proces kreiranja javnih politika u nekim složenim oblastima. Može sledeći. Koji su to instrumenti koje imaju na raspolaganju javne politike? To su pre svega zakoni i propisi, zatim imamo ekonomske instrumente, tržišne instrumente, a najčešće poreze, takse, najčešće rasprostranjen instrument jeste uredba. Dakle, uredbe koje donose izvršni organi propisuju kroz niz pravila koja je dozvoljena, odnosno nedozvoljena aktivnost za pojedince, firme ili ministarstva ili vladine, odnosno nevladine agencije, zajedno sa sankcijama i nagradama. To je kada je reč o javnim politikama uopšte. E sad, kada govorimo o kreiranju javnih politika u Evropskoj uniji, tu je situacija malo drugačija, zato što je broj aktera koji su uključeni daleko veći nego u jednom uobičajenom političkom sistemu klasičnih država. I samim tim i broj javnih politika koje se donose u Evropskoj uniji je ogroman. Pa tako imamo, prošli put sam govorila o savetu, savet je samo jedan od formalnih aktera koji ima na osnovu ugovora ovlašćenje da odlučuje. Pored toga, tu je komisija, zatim Evropski parlament, Evropski savet, Evropska centralna banka, sud pravde, revizorski sud, komitet regiona i komitet, ekonomski i socijalni komitet, to su dva pomoćna organa koje se inače retko pominju, osim kada se te institucije konsultuju oko nekih pitanja koje se odnose na socijalnu politiku ili na regione. I na kraju, ali ne i najmanje važne, države članice. Znači, to su formalni akteri. Među neformalnim akterima je još interesantnija situacija da su uključene brojne interesne grupe koje lobiraju u Briselu i njih ima na dnevnom nivou između 3.500 i 4.000 predstavnika se nalazi u Briselu. Pored, znači, interesnih grupa koje su najmnogobrojnije, neformalni akteri su evropske agencije, takozvane izvršne agencije, koje u nekim oblastima se konsultuju po određenim pitanjima iz određenih oblasti javnih politika, ali i javno mnjenje. Iz samog ovog broja aktera mogli ste primetiti da to je jedan složen proces i oni koji su bili na prethodnom predavanju mogli su da čuju kako zapravo izgleda proces donošenja odluka u savetu ministara. Pa, s obzirom na tu složenost koja se manifestuje, znači i kroz isprepletenost evropskog nacionalnog i subnacionalnog nivoa, možemo da kažemo da neki modeli kreiranja daju prednost nadnacionalnim organizacijama. Rekli smo prošli put, možda, ne znam da li treba da ponovim koje su nadnacionalne institucije, a neki daju pak prednost državama članicama u toj u procesu kreiranja javnih politika. Jel treba da, da vas podsjetim koje su nadnacionalne institucije? Ne treba. Ne treba? Pa možda rekli, ako tvrdite da ne treba, u redu. Pa onda imamo, zapravo postoji više modela kreiranja i ti modeli se razlikuju po nekim parametrima. Prvi parametar je da li komisija je isključivi predlagač, odnosno da li komisija ima isključivo pravo inicijative. Drugi parametar, vidjet ćemo u nekim politikama ima, u nekima nema. Kakva je uloga parlamenta? Da li on ima obavezu da se saglasi sa određenom odlukom, ili je njegova saglasnost nije potrebna da bi se odluka donela. I na kraju, ono što se nadovezuje na temu, da li je odlučivanje jednoglasno ili kvalifikovano u savetu ministara. Po svim ovim parametrima, ponovit ću, ne samo što je složen sistem, već i fragmentiran. Dakle, u okviru komunitarnog modela odlučivanja, to je onaj model gde su politike iz oblasti zajedničkog tržišta, postoje dosta modaliteta. Dakle, ni tu ne postoji jedan ujednačen postupak. I isto smo o tome govorili, a opet ću ponoviti, da se zapravo odlučivanje donosi na nivou ispod komisije i saveta. Znači, one brojne radne grupe i komiteti su
zapravo mesto gde se i ovo kreiranje javnih politika dešava. Poslednji ugovor, izmena osnivačkog ugovora iz Lisabona je rešio da malo popravi ovu zbrku u tim mnogobrojnim modalitetima, pa on propisuje da postoje dva modela kreiranja javnih politika. Jedan model jeste redovni zakonodavni postupak, drugi model su posebni zakonodavni postupci, zapravo taj poseban zakonodavni postupak u sebi ima nekoliko postupaka. Redovan zakonodavni postupak je nekada odgovarao modelu saodlučivanja, gde, ako ste nekad čuli za model saodlučivanja, mislim da neću širiti, ako vas interesuje mogu da pojasnim, ali saodlučivanje je nasledio model saodlučivanja, to je onaj model gde parlament i savet su ravnopravni, znači gde bez jednog, odnosno drugog, ne može da se donese odluka. I redovni zakonodavni postupak zapravo reflektuje tu ravnotežu moći između glavnih ključnih aktera, komisije, saveta i parlamenta. Pa tako, u ovom modelu, na osnovu koga se donosi većina javnih evropskih politika, komisija ima ekskluzivno pravo inicijative, osim u situaciji pravosudne i krivične saradnje u politički pravosudne saradnje u krivičnim stvarima, gde kao predlagač mogu da se pojave države članice i to jedna četvrtina država članica. Takođe, u redovnom zakonodavnom postupku parlament mora da se saglasi sa predlogom i može da daje amandmane. Takođe, savet može da daje amandmane i mora da se saglasi. Znači, to je ta ravnoteža moći gde je podjednaka uloga komisije, parlamenta i saveta u samom kreiranju javnih politika. Kao što sam rekla, koristi se za većinu javnih politika, jedan egzaktan primjer jeste politika životne sredine, na primjer. Nešto ću kasnije o tome reći. Za razliku od posebnog zakonodavnog postupka, odnosno posebnih zakonodavnih postupaka, koji na neki način remete tu ravnotežu moći među institucijama, tako što jedna od njih ima više moći u tom modelu. Dakle, nije komisija ta koja ima isključivu inicijativu, već imaju države članice u većoj meri. Parlament može samo da se informiše o određenoj odluci, znači nema moć da blokira donose amandman na neki predlog. Takođe, savet onda odlučuje jednoglasno, dakle, to su sve vidovi odskakanja jedne institucije iz ovog institucionalnog trougla. Primeri za poseban zakonodavni postupak, primer javnih politika, jesu socijalno osiguranje, porodično pravo, zdravstvena politika, indirektni porezi, znači sve ono gde su se države, sve one oblasti gde su se države izborile da u većoj meri zadrže suverenitet nad tim oblastima. Treba napomenuti jedan poseban metod u okviru posebnog zakonodavnog postupka. Zašto baš njega? To je otvoreni metod koordinacije, zato što je to novi model u kreiranju politika, evropskih politika. I on je nastao, znači, 2000. godine nakon što je usvojena Lisabonska strategija, koja je predvidela približavanje socijalno-ekonomskih politika država članica. Baš upravo zbog ovoga što sam rekla da su države isključivo želele da zadrže nadležnost nad tim oblastima, pa je onda ideja bila da se te politike približe. Dakle, metod otvorene koordinacije jeste model približavanja politika država članica, tako što se postave određeni parametri, odnosno određena merila, i komisija nadzire koliko se ti parametri, odnosno merila, ispunjavaju. Na osnovu tog stepena ispunjenosti, onda se konstatuje da su se politike približile ili ne. Međutim, ono što je problem sa ovim modelom jeste da je potpuno neobavezujući. Dakle, država ne mora da se, da pristane, da dostigne određena merila, prosto ništa ne može da natera da ono to ostvari. Stvar je potpuno dobre volje da li želi da ima približnu socijalnu politiku za socijalnim politikama drugih država članica. Primeri su zapošljavanje, socijalna zaštita, obrazovanje, socijalna inkluzija, dakle, relativno osetljive oblasti koje sami znate da nisu baš, da se razlikuje politika zapošljavanja u jednoj Danskoj od jedne Španije. Hipotetički, dajem primjer.
Sada smo, kad smo nešto rekli o tome šta su javne politike i šta su to evropske, kako nastaju evropske javne politike, sada da vidimo kroz na koji način te evropske javne politike postaju domaće politike, odnosno kako se one metabolišu u političke sisteme, metabolišu je, pretvaraju u domaće javne politike, u državama kandidatima, najprve u državama članicama, a potom i u državama kandidatima. I za to sam rekla koristimo koncept evropeizacije. To je jedan širok koncept, znači u društvenim naukama se koristi za objašnjavanje raznih stvari. Sam pojem evropeizacije može, kod svakog od vas budi neke asocijacije, na primjer, da li je to Evropa uopšte, da li su to evropske vrednosti, da li je to evropska integracija, da li je to harmonizacija, da li je konvergencija. Zapravo, to je od svega toga pomalo, ali suština evropeizacije je da je to proces. Dakle, proces na osnovu koga se menjaju strukture u državama članicama koje donose javne politike, odnosno koje donose propise. Pa tako, taj naš koncept evropeizacije dominantno utiče na oblikovanje javnih politika u državama članicama, zato što države članice imaju mogućnost da, pošto su članice, direktno u Briselu pregovaraju, znači na osnovu svoje preferencije učestvuju u kreiranju tih politika. Taj problem, odnosno tu situaciju, nemaju države kandidati, pa se zato je, može reći da je dominantniji uticaj u članicama nego u kandidatima. Međutim, videli smo na osnovu ovih različitih modela da nije uticaj jednak niti u svim politikama, ali niti u svim državama članicama. Možemo sledeći. Države članice su dosta izgubile mogućnosti u nekim oblastima za kreiranje. Znamo, uvođenje evra i sama monetarna politika se kreira potpuno nezavisno od država članica. Dakle, čak i Evropska centralna banka je jedan od aktera koji učestvuje u kreiranju monetarne politike, ali takođe i trgovinske politike. Jednom kada su ukinute carine prema spolja, države više ne mogu da učestvuju u dogovaranju trgovinske politike Evropske unije, kao ni monetarne. Međutim, videli smo da u nekim drugim oblastima države članice imaju više uticaja na kreiranje, kao što su zdravstvo ili politika zapošljavanja. Ali suština da se između ta dva ekstrema nalazi većina evropskih javnih politika. Mislim da bi trebalo pomenuti, da bi se još malo možda učinilo jasnim, može sledeći koncept, jedna od definicija mnogobrojnih evropeizacije, koju je dao Italijan Gadelli, gde se kaže da je evropeizacija zapravo nju čine stvaranje, znači nastanak, difuzija i institucionalizacija formalnih i neformalnih pravila, procedura, paradigmi, stilova, zajedničkog verovanja i normi koje su prvi put nastale na evropskom nivou, a onda je ta logika ugrađena u diskurs domaćeg identiteta i političkih struktura. Znači, ovo je komplikovano rečeno ono o čemu sam vam malo pre pričala. Dakle, ti neki propisi, pravila, politike, paradigme koji nastaju na evropskom nivou, način na koji nastaju se identično prenosi u logiku, logikom u domaće strukture. Ta evropeizacija, da bi se uopšte preneli ti stilovi i paradigme, mora da ima neke mehanizme. Da bi se objasnilo kako zapravo dolazi do tog transfera, postoje dve vrste mehanizama evropeizacije. Jedni su vertikalni, a drugi su horizontalni. U čemu je razlika? Razlika je u tome što vertikalni mehanizmi razlikuju gornji nivo, nivo Evropske unije, i donji nivo, nivo država članica. To znači da na nivou Evropske unije postoji neki model sa kojim država članica treba da se saobrazi, da kažem. Kod horizontalnog mehanizma to nije slučaj. Dakle, u slučaju horizontalnih mehanizama postoji regulatorno takmičenje. Šta to znači? To znači da države se slede neku logiku i usvajaju neka pravila, ali da ne bi bile one jedine iz svog okruženja koje nisu usvojile ta pravila. Šta to u smislu, još da pojednostavim, naprimjer, ako jedna država ukine granice za kretanje ljudi, onda je i njena susedna država prinuđena da to uradi jer će biti na
gubitku, ali na gubitku u finansijskom smislu. Dakle, izgubit ćete neke kompetitivne prednosti ukoliko i ona sama ne ukine carine, ne ukine granice. U tome je taj glavni razlog. Znači, nije nivo Evropske unije taj koji tera državu da se saobrazi, nego je konkurencija zapravo kompeticija, konkurencija, odnosno to regulatorno takmičenje, to što državu tera da se prilagodi. Pa onda na osnovu vertikalnih mehanizama imamo te neke javne politike pozitivne integracije. To su, znači, politike koje, kao što sam malo pre rekla, baš sam i ovaj primjer pomenula, znači, postoji model, država se ugleda na taj model i pravi zajedničku politiku životne sredine, politiku konkurencije, politiku zaštite potrošača, baš kakav model postoji na evropskom nivou. I država se nalazi pod adaptivnim pritiskom zbog tog vertikalnog mehanizma da te promene, da to mora da uradi. Dakle, drugačije neće funkcionisati u tom nekom budućem sistemu ukoliko nema identičan model u ovim nekim oblastima. Za razliku od njega, horizontalni mehanizam, dakle, se odnosi na neke politike negativne integracije. To znači da se na taj način uklanjaju barijere za trgovinu, investicije i slobodan promet ljudi. Države priznaju, ako su jednom uklonile prepreke, one priznaju te uklonjene prepreke. I kao primjer za politiku, ja sam navela malo pre Schengen, ali može i politika drumskog prevoza da bude primjer za to ukidanje, uzajamno priznavanje jednom uklonjenih prepreka. Postoji još jedan, recimo, nije ni horizontalni ni vertikalni, ali nalazi se između ta dva. Zove se okvirni mehanizam, odnosno politike okvirne integracije. To znači da nije čak ni adaptivni pritisak, nije ni takmičenje, ali se državama propisuju neke minimalne direktive, znači neki najmanji zajednički imenitelj u određenim oblastima u kojima se zna, zapravo u neku ruku odgovara onom otvorenom metodu koordinacije, da te politike imaju minimum zajedničkih nekih ispunjenih uslova u tim oblastima. Primjer je željeznička politika, ali i, rekao sam malo pre, politika zapošljavanja, politika socijalne zaštite takođe. Kada se radi, malo pre sam to pomenula, dakle, šta je razlika između država članica i država kandidata? Države članice mogu svoje sklonosti da uploaduju na nivo Evropske unije i da, znači, kad te javne politike već nastanu na nivou, da ih onda downloaduju u svoje sisteme. Znači, ova je definicija jednog od teoretičara, ali bukvalno objašnjava taj proces u vezi sa državama članicama. Ono što je ključna stvar jeste da u zavisnosti od toga koliki je nivo saglasnosti između domaćih politika, propisa i paradigmi i evropskih politika, propisa i paradigmi, tu je veći adaptivni pritisak, odnosno, ukoliko je manja razlika u propisima i stilovima, neće biti toliko adaptivnog pritiska za promenom. Zapravo, evropizacija neće ni delovati u tim slučajima. Može da se desi da postoje dve vrste neslaganja. Znači, ne samo neslaganje propisa, koje sam sad pomenula, to neslaganje se u teoriji zove misfit, i možda bude neslaganje institucija. Dakle, podjednako, neslaganje propisa, neslaganje institucija u smislu nepostojanje nekih institucija koje bi trebalo da postoje. Primer za to, Agencija za zaštitu životne sredine. Naprimer, u mnogim postsocijalističkim državama nisu postojale do pada Berlinskog zida. Druga institucija koja nije postojala, institucija ombudsmana, naprimer. Institucija zaštitnika podataka od javnog značaja. Znači, o toj vrsti neslaganja, znači, ili nepostojanju, ili su te institucije u lošem stanju, odnosno, zapravo nisu te institucije kakve trebaju da budu. Evropizacija može imati nekoliko efekata na države članice. Prvi efekat jeste, prva posledica jeste inercija. Šta znači inercija? Znači da postoji neko odsustvo promene iz određenih razloga. Da li se država nije želela da na vreme unese te neke direktive koje određuju određenu oblast, ili kasni u donošenju, ili je pogrešno prenela neku direktivu, ili prosto joj se čini, odnosno
vladi se čini da ta politika značajno odudara od politike koju ona želi da primeni u sobstvenoj državi. U tom slučaju, znači, dolazi do inercije, odnosno nedostatka promene. Druga situacija jeste apsorpcija. Promene donekle ima, propisi su usvojeni, javne politike su se promenile. Međutim, nisu se promenile strukture, nisu se promenile te institucije koje donose odluke, znači nije se promenio stil donošenja. Primer, nije se promenilo za politiku životne sredine, a to će biti tema našeg sledećeg predavanja. Bitno je da postoji transparentnost prilikom kreiranja te javne politike. Transparentnost u smislu se pozivaju nevladine organizacije, zainteresovani građani da daju svoje predloge. U ovim situacijama apsorpcije znači da iako su ti propisi primenjeni, nisu baš primenjeni, nisu baš stalno pozivani javnim pozivom ostali učesnici da daju svoje primedbe na određene predloge javnih politika. I na kraju, poslednji i poželjan efekat jeste transformacija, odnosno to je kompletna promena nacionalnih praksi, dakle potpuna saobraznost tim evropskim modelima, paradigmama i evropskoj praksi. Možemo sledeći, samo da uzmem vodu, pošto ću ovi... Osušila sam se. Došli smo do, zapravo, sa stanovišta naše države najinteresantnijeg dela ovog predavanja, a to je kako deluje evropizacija na države kandidate. Pričali smo, nije na odmet ponoviti, 2004. godine, nakon petog proširenja, do velike broje država koje su postale članice pripada centralnoj i istočnoj Evropi. Zato se govori o evropeizaciji istočnog stila. Dakle, sve te države, to proširenje je po mnogo čemu autentično i razlikuje se od onih prethodnih proširenja o kojima smo pričali prošli put, 70-ih, 80-ih i 90-ih godina. Zašto se razlikuju? Zašto se razlikuje to proširenje i zašto je ovo posebna evropeizacija? Zato što period pristupanja, odnosno približavanja, je bio dosta duži nego, na primjer, period pristupanja Portugalije i Španije. To je prvi faktor. Drugi faktor je broj propisa koji je umeđu vremenu nastao od 86. do 2000. godina je enormno porastao. Dakle, te države su imale veći broj propisa da potpuno usvoje, odnosno da potpuno primene. Dakle, to je bila razlika u odnosu na Portugal, Španiju i Grčku. Znači, pored toga što se povećao broj, morali su potpuno da ih primene. I još nakon toga oni su imali kriterijumi za pristupanje su nastali za poslednje proširenje, znači nisu postojali kao takvi za Dansku, Veliku Britaniju, Grčku, Španiju i Portugaliju. I pored tih kriterijuma i Kopenhagena, tokom ovog proširenja nastali su posebni mehanizmi, stvorena posebna mašinerija za praćanje napretka kandidata koja s vremena na vreme ocenjuje njihov progres ka evropskom klubu. I kao najznačajnija stvar koja je autentična posledica petog proširenja jeste politika uslovljavanja. To sad sve ovo što je autentično nastalo za centralne i istočne države, e pa to se isto primenjuje i za nas, samo sa nekim modalitetima, odnosno sa jačanjem ove politike uslovljavanja i sa svim ovim prethodnim parametrima koje sam pobrojala. Šta je to što je interesantno, odnosno koji su to problemi sa kojima se evropeizacija suočava u državama kandidatima za članstvo? To sam isto malo pripomenula, dakle, slabost institucija, odnosno ili nepostojanje institucija ili postojanje fragilnih institucija. Znači, iznova, više je to izgradnja iznova institucija nego što je to adaptacija, odnosno neka promena. Znači, kompletna izgradnja, mahom je bila kompletna izgradnja novih institucija. Takođe, u slučaju... Možete sledeći? U slučaju države centralne istočne Evrope, pa i naše države, možemo da napravimo razliku u transferu politike, odnosno u karakter transferu i u transferu stila, ideje, koncepta i stavova. Jer čini se da su te ideje nekim državama nedostajale. Dakle, to nije samo
transfer politike, praksi propisa, već i transfer ideja. Kad je reč o hard transferu, transferu pravila, odnosno politika, tu je nešto, situacija je jasnija, znači elementi političkog i ekonomskog uslovljavanja, elementi kriterijuma iz Kopenhagena, pomažu da zapravo taj transfer bude potpun, odnosno da se on realizuje. Podpomažu ga. Međutim, i tako možemo reći da u svakoj od javnih politika može da se vidi u onim javnim politikama gde treba da se primene pravila, odnosno propisi ili da se promeni politika, može da se vidi konkretan efekat evropeizacije. Međutim, za soft transfer ne postoje pravila. Dakle, nigde ne piše kako taj transfer ideja treba da se sprovede. I tu onda dolazimo do jednog od problema sa kojima se suočavaju države kandidati. Dakle, one mogu formalno da primene, i to malo pre sam isto govorila o tome, mogu formalno da primene, ali da im nedostane promjena stila, odnosno načina razmišljanja, načina funkcionisanja prilikom odlučivanja. Da li je taj transfer dobrovoljan ili prinudan? Rekli bismo da je i jedno i drugo. Prinudan je zato što tamo neka organizacija propisala uslove, ti uslovi su prilično strogi i ukoliko ih država ne ispuni, neće postati članica. A pak sa druge strane, potpuno dobra volja te države koja želi da usvoji određene promene, dakle koja želi da postane iz razloga primamljivosti štapa, odnosno žagarepa, ne štapa, izvinjam se, članica Evropskog kluba. Pa onda možemo da kažemo da je ono što je za neke države dobrovoljno, za druge je prinudno. U nekim javnim politikama, kao što je to bila politika državne pomoći, Češka je bez problema usvojila pravila državne pomoći. Ali je Poljska, naravno, shvatila to kao prinudno nametanje nečega što se kosi sa njenom dotadašnjom praksom. Dakle, sve zavisi od države kako će reagovati na određena pravila. Možemo. Za razliku od ovih država članica, videli smo da su mehanizmi horizontalni i vertikalni, ovdje imamo neke druge mehanizme koji deluju na države koje se nalaze u procesu pristupanja. Pomenuli smo neke od njih, samo sad treba da ih pobrojimo sve zajedno. Znači, prvi mehanizam jeste postojanje tih zakonskih, odnosno institucionalnih modela. To smo rekli šta je, to su onih 35 poglavlja sa oblastima koje treba primeniti. Znači, to je celokupni aki. Drugi mehanizam jeste novac, znači fondovi i tehnička pomoć. Treći mehanizam je ovo postavljanje merila i praćenje rezultata. Kako se prate rezultati? Svi ste to primetili da jednom godišnje komisija objavlja godišnji izveštaj u kome ocenjuje napredak kandidata. Dakle, to je samo jedan od tih mehanizama za praćenje. A u samom tom izveštaju komisija obrazlaže sva merila koliko je država u svakim od 25 poglavlja ispunila merila. Pored toga imamo i savete koje Evropska unija daje i u vidu pomoći twinning programa, odnosno bratimljenja, gde određene države šalju svoje stručnjake koji dolaze u ministarstva, agencije država kandidata, da ih poduče dobroj upravi, dobroj praksi. I na kraju, najmoćniji mehanizam jeste mehanizam uslovljavanja, odnosno kontrolisanja pristupa sledećoj fazi. Dakle, Unija je ta koja procenjuje kada neka država ispunjava uslove da pređe u narednu fazu. Iz potencijalnog kandidata u kandidata za članstvo. Iz kandidata u članstvo u buduću članicu Evropske unije. Svi ovi mehanizmi zajedno dovode do toga da zapravo evropeizacija u državama kandidatima, a u ovom slučaju državama centralne istočne Evrope, drastično menja celokupan sistem. Dakle, utiče, može se reći da neke na transformaciju u cilju modernizacije tih država. Ono što je takođe novost, čime bih zaključila ovo predavanje, jeste da bez obzira na sve promene koje sa sobom evropeizacija nosi, i u kreiranju javnih politika i u realizaciji javnih politika, ono što je važno, a što je jedan od dodatnih kriterijuma koji je postavljen nakon kriterijuma iz Kopenhagena, dve godine kasnije je postavljen kao kriterijum administrativnih kapaciteta. Dakle, države koje pretenduju da budu članice moraju da imaju dobre kapacitete da obaveze iz budućeg članstva sprovedu. Znači, ne samo da
se promene prakse, već da kad jednog dana postanu članice mogu da sprovode obaveze iz budućeg članstva. Pa da ne bude Nova Hrvatska, Bugarska, Rumunija koja će svojim lošim kapacitetima da koče neke od javnih politika ili nekakva dešavanja takvog tipa. Ja za sad sam završila.